Prodajom čajeva i meda na velikoj pijaci u Tuzli Fatima Mujčinović uspijevala je obezbijediti svoju egzistenciju. Ipak, koronavirus je mnoge ljude ostavio bez posla, kupovna moć građana se smanjila, a to se odrazilo i na Fatimin budžet. Sada se, suznih očiju govoreći, Fatima plaši svakog narednog dana. Eto, još nisam marketa zarla. A od kad ste ovdje? Od jutros. Znači već neka 3-4 sata? Pa i nima ništa. Ovo je samo zatvoriti. Pa nemam penzije, nemam ništa. Fatimin slučaj slika je i prilika trenutne ekonomske situacije građana. Nekada sigurna egzistencija, sada je upitna jer su i ostali ljudi osjetili financijske gubitke. Da građani manje kupuju pokazuju i brojni prazni štandovi na pijaci. Larisa Čolo i njen muž već godinama prodaju odjeću, a ovo je, kažu oni, najgori period. Vjerujte, slabo, dođe dan nekad dobro, nekad loše, ali uglavnom nije ko što je bilo prije. Jer mi smo četveročlana porodica koja smo se prehranjivali odavde, sve smo znači izvršavali, što je trebalo sad već malo slabije. Posle požara, kad nam je sve izgorilo, ovo nam je sad baš ono došlo kao teško stanje. A naročito je teško ljudima koji su ostali bez posla. Da stvar bude gora, tokom prošle godine primjetan je bio i rast cijena osnovnih životnih namirnica. I to nije strašno, i ne bi bilo strašno da ljudi nisu ostali bez posla, radnici, da se penzije povećale onako kako je obećavano da će se povećati. Međutim, mnogi su ostali bez posla, pa čak i oba člana porodice koji donose muž i žena. Ili su im smanjene plate, ili su imali u vrijeme sad do nove godine i ovo sad posle nove godine neuredne plate, tako da je realna kupovna moć daleko opala i da su se mnogi suočili sa problemima da obezbijede i osnovne životne namirnice. Rast cijena životnih namirnica nastavio se i u ovoj godini, objašnjavaju iz Kluba potrošača Tuzlanskog kantona. Recimo, imamo rast cijena jestivog ulja koji je recimo 10%, neke vrste i više, rast cijena, neki blagi rast cijena brašna, zatim rast cijena šećera i što je najžalosnije rast cijena nafte i naftnih derivata. I taksi služba je naravno povećala cijene u koroni na 2 marke, znači vožnja u Tuzli. Tako da rast cijena nafte i naftnih derivata posebno nas pogađaju i što imamo neki blagi osjećaj da na to svi ćute. Rast cijena nafte je veći nego na svjetskom tržištu, poručuju iz Kluba potrošača Tuzlanskog kantona, i ovdje se nešto mora učiniti. Da su nužne promjene pokazuje i činjenica da prosječna plata ne pokriva ni 50% potrošačke korpe, što znači da većina građana nije u stanju da priušti ni najosnovnije. S druge strane, enormna primanja političkih zvaničnika, zaposlenika u institucijama, pokazuju ekonomski nesrazmjer, dok jedni žive na visokoj nozi, drugi samo preživljavaju.